Ukoliko Ustavni sud BiH sutra potvrdi svoju odluku o neustavnosti Dana Republike Srpske i izrekne privremenu mjeru i zabrani odluku Narodne skupštine o referendumu o Danu Srpske, to će biti najdirektnije dolijevanje ne ulja, već benzina ili kerozina na vatru, uvjerava srpski član predsjedništva Mladen Ivanić. Navodi i da bi u takvim uslovima moglo biti svega. Mislim da bi drugi scenarij bio izrazito rizičan, išao na neviđeno pogoršavanje prilika. Ja se nadam da će Ustavni sud imati razuma i donijeti razumnu političku odluku. Sa dosta pažnje očekuje se sutrašnja sjednica Ustavnog suda BiH, na kojoj su, kako je naveo Ivanić, moguća dva rješenja u vezi sa najavljenim referendumom, a jedno od tih rješenja je da taj sud prihvati razmatranje zahtjeva Narodne skupštine, što bi doprinijelo smirivanju prilika. Ja se nadam da će nakon toga u razumnoj raspravi doći se u situaciju da se zaista postigne rješenje koje će omogućiti da 9. januar ostane praznik Republike Srpske, da ga Srbi i građani Republike Srpske slave, jer ovo je pitanje elementarnog nacionalnog dostojanstva i ponosa i mislim da oni koji su to sve pokrenuli, prije svega mislim na gospodin Izetbegović i svojom populacijom, da su napravo najnegativnije moguće događaje. Dragan Čavić uputio je apel da sutrašnja odluka Ustavnog suda bude zasnovana na pravu, a ne da bude politička odluka. U isto vrijeme napominje da bez obzira na odluku, razloga za odustajanje od referenduma nema. Sve dok postoji odluka Narodne skupštine, ne postoji niko personalno, ni u Republici Srpskoj, ni u Bosni i Hercegovini, niti bilo gdje izvana, koji odluku Narodne skupštine može promijeniti. Narodna skupština može sama da promijene svoju odluku. Stav Saveza je jasan, mi nikakve inicijative za promjene odluke Narodne skupštine nećemo donositi. Za nas je referendum odluka koja je donesena i u fazi potpune realizacije i aktivno učešće naših članova komisije za provođenje referenduma potvrđuje da smo mi apsolutno involvirani u cijeli proces. Čavić navodi da su izmjene zakona o praznicima u Srpskoj već ranije predviđene planom rada vlade. Kada se usvajala odluka o referendumu u Srpskoj, kaže Čavić, svi oni koji su obrazlagali zašto je potreban, nisu obrazložili da je potreban za provođenje odluke Ustavnog suda BiH o neustavnosti tog zakona. Pa nama referendum i ne treba za provođenje odluke Ustavnog suda. Za odluku Ustavnog suda mi smo to već u komisiji utvrdili na koji način ćemo raditi. Dakle, ako je referendum političko sredstvo da se implementira odluka Ustavnog suda, onda je to bilo besmisleno. A ako je referendum demokratski odgovor građana na politički i historijski značaj 9. januara, onda je to smisleno. I mi smo u tom smislu i podržali referendum. Ivanić i Čavić razgovarali su i o posjeti predsjednika Srpske Milorada Dodika Rusiji 22. septembra, kada je najavljeni njegov sastanak sa Vladimirom Putinom. Očekuju da Dodik iskoristi tu posjetu da zatraži da državna ruska kompanija Zarubežnjeft, koja je vlasnik rafinerije nafte u Brodu, izvrši reprogramiranu uplatu višegodišnjeg poreskog duga od 130 miliona maraka budžetu Srpske.